Bez obzira što je napolju 40 stepeni u plusu i što javno preduzeće Toplana Stara Pazova trenutno ne isporučuje toplotnu energiju korisnicima, u cilju poboljšanja energetske efikasnosti u toku je zamena starih pumpi u objektima u Staroj Pazovi i Banovcima Dunav. Vršimo zamenu starih pumpi, cirkulacionih pumpi, visoko energetski efikasnim pumpama sa frekventnom regulacijom kako bismo smanjili utroške električne energije i samim tim pokušali da i ove za sljedeću grejnu sezonu ne vršimo nikakve korekcije cene toplotne energije prema našim krajnjim korisnicima. Pošto se proširuju kapaciteti i sve više korisnika daljinskog grejanja, u planu je rekonstrukcija toplovoda u naselju Banovci Dunav, za koji su sredstva u visini od 1 000 000 dinara obezbeđena iz Pokrajinskog sekretarijata za razvoj. Trenutno se izrađuje tenderska dokumentacija i vrši odabir projektanata, očekuje se građevinska dozvola tokom sezone kako bi se u toku naredne sezone mogla i realizovati rekonstrukcija toplovoda.